Narodni poslanik Miodrag Linta na osnovu člana 92. Poslovnika predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica, koji je podneo Narodnoj skupštini 12. maja. Miodrag Linta, izvolite, 3 minuta. Hvala. 6. put predlažem da se dnevni red sjednice dopuni mojim predlogom zakona o izmenama i dopunama zakona o pravima boraca, vojnih invalida, civilnih invalida rata i članova njihovih porodica. Glavni razlog zbog čega predlažem ove izmene i dopune jeste činjenica što smatram da je došlo krajnje vreme da se na jedan sveobuhvatan, pravičan i trajan način riješi pitanje krajiških boraca koji su diskriminisani postojećim zakonom. Dakle, postojećim zakonskim odredbama krajiški borci su priznati samo do 27. aprila 1992. godine, što je apsolutno neprihvatljivo i predstavlja brutalnu diskriminaciju. Krajiški borci su ogorčeni, razočarani, nezadovoljni, osjećaju se obespravljeno, osjećaju se poniženo i osjećaju se uvređeno. Pripadnici vojske policije Republike Srpske Krajine su se časno, hrabro borili za očuvanje suvereniteta i integriteta tadašnje države Jugoslavije i za slobodu svoga naroda od prustoškog režima Franje Tuđmana, čiji cilj je bio stvaranje etnički čiste Hrvatske države. Posebno skandalozna činjenica jeste da čak i ovaj period do 27. aprila 1992. godine ne priznaje se od strane Ministarstva odbrane. Naime, kada krajiški borci podnesu u centru Ministarstva odbrane da im se makar prizna ovaj period do 27. aprila 1992. godine, oni dobivaju negativna rešenja sa skandaloznim obrazloženjem da teritorijalna odbrana SAO Krajine, SAO Zapadna Slavonija, SAO Slavonija, Baranja, Zapadni Srem i Republika Srpska Krajina nisu bili dio oružanih snaga SFRJ. To je apsolutno neprihvatljivo. Imamo s druge strane činjenicu kada su mobilisani borci od strane TO Knjaževca, Subotice, Beograda, Sombora, Rume, njima se priznaje ratni staž, a borci koji su mobilisani od strane krajiških organa, njima se ne priznaje ovaj ratni staž. Dakle, ispada da je pravilnik Ministarstva odbrane ima jaču pravnu snagu od zakona, što je apsolutno neprihvatljivo i tu insistiramo da ministar odbrane konačno riješi to pitanje i da se makar ovaj, za sada ovaj period koji je priznat zakonom, dakle do 27. aprila 1992. godine, konačno prizna u praksi. Ja svojim predlogom zakona prije svega tražim da se svim pripadnicima vojske i policije Republike Srpske Krajine prizna ratni staž za čitavo vreme rata u dvostrukom trajanju. Kako je moguće da je ratni staž priznat krajiškim oficirima i podoficirima i postavlja se pitanje, a s kim su oni komandovali kad je njima priznat ratni staž, a njihovim borcima nije. Također, svojim predlogom zakona tražim da se riješi pitanje diskriminacije vezano za kategorizaciju, jer ispada da jedan dan ratovanja na Kosovu i Metohiji vredi 3 dana ratovanja na području Republike Srpske Krajine. Također, tražim da se otvori novi rok za priznavanje svojstva ratnog vojnog invalida na osnovu ranjavanja, na osnovu posttraumatskog stresnog poremećaja i drugih bolesti. Također, tražim da se prizna svojstvo civilnog invalida rata za najmanje 12 civilnih invalida rata sa područja Republike Srpske Krajine, da se konačno priznaju originalni pismeni dokazi sa područja SAO Krajine, sa područja Republike Srpske Krajine, dakle vojna knjižica, svi drugi originalni dokumenti. U slučaju da krajiški borci nemaju ta dokumenta, znamo da smo imali zločinačke akcije Bljesak, Oluja i mnoge druge, da se dakle prizna institut 2 kvalifikovana svjedoka. Znači, suština čitave priče jeste da se konačno pripadnici vojske i policije Republike Srpske Krajine izjednače u pravima sa svim ostalim srpskim borcima. Dakle, to je temelj i suština čitave moje inicijative. Neprihvatljivo je da je dio srpskih boraca diskriminisan u odnosu na druge borce, dakle na pripadnike JNA i na pripadnike vojske Jugoslavije. Hvala.
Stavljam na glasanje ovaj predlog. Molim poslanike da pritisnu odgovarajući taster. Zaustavljam glasanje. Ukupno 176, za 9, nije glasalo 167. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila predlog.